Dobar dan, poštovani gledaoci. 18 časova i 30 minuta i vreme za hroniku na dlanu. I ovoga puta naše ekipe bile su i tokom vikenda i danas na terenu. Zabeležili smo sve događaje, tako da ćete videti ne samo kulturne događaje, već i avanturističke i sportske i sve ono što se dešavalo u našem gradu. Naravno, najavit ćemo i predstojeće događaje, naročito programe Pirotskog kulturnog leta. Naš gost večeras biće profesor Jovan Ašković iz muzičke škole i čućete koji to zanimljivi programi očekuju sve narednih dana, a organizuje ih upravo muzička škola. No na početku da pogledamo vesti dana. U toku su radovi u svim pirotskim vrtićima. Održan drugi po redu Jerma Outdoor Festival. U četvrtom kolu prve lige Srbije pirotski radnički na svom terenu igrao nerešeno sa ekipom Zlatibora iz Čajetine. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Program švajcarske vlade SwissPro produžio je rok javnog poziva za podršku jedinicama lokalne samouprave u jačanju kapaciteta za unapređenje elektronske uprave i pružanje elektronskih usluga do 26. avgusta. Kroz ovaj poziv vlada Švajcarske podržat će 40 lokalnih samouprava sa 350.000 evra kako bi one povećale odgovornost, transparentnost i efikasnost u obezbeđivanju boljeg pristupa uslugama i pravima građana i privrede. Pravo učešća na javnom pozivu ima 96 gradova i opština, među kojima su grad Pirot i opštine Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad. Lokalne samouprave u predlozima projekata mogu da konkurišu za nabavku IT opreme i licenciranog softvera u vrednosti od 7 do 9.000 evra, kao i da navedu koji vid tehničke podrške im je potreban da unaprede e-upravu. Vreme je za gosta. Kao što smo rekli, pratimo programe Pirotskog kulturnog leta. Ovoga puta tim programima priključuje se i muzička škola dr. Dragutin Gustuški, a naš večerašnji gost, profesor Jovan Ašković. Dobroveče. Dobroveče. Vi ste nastavnik klavira u školi dr. Dragutin Gustuški i recite nam, ove godine škola se priključila zanimljivim programom manifestacije Pirotskog kulturnog leta. O čemu se radi? Ove godine organizujemo u okviru Pirotskog kulturnog leta projekat pod nazivom Vreme umetnosti. U tom projektu su predviđena dva koncerta na kojima će nastupiti solisti iz Beograda, dakle solo pevačice Biljana Jovanović i Marija Čuposka. Pored toga planirana je i tribina posvećena Dragutinu Gostuškom, na kojoj će govoriti Bojana Radovanović iz Muzikološkog instituta Srpske akademije nauka. Samo da podsjetimo, nastupi su u galeriji Čedomir Krstić. Kog datuma? Nastupi kreću od sutra, dakle 20. august. Prvi nastup je u 7 časova uveče i na njemu će nastupiti Biljana Jovanović, koja će se predstaviti sa solo pesmama i operskim arijama. Nakon toga, u sredu u 12 časova popodne, mladi Piroćanci, odnosno đaci osnovnih škola i srednjih škola, će imati priliku da učestvuju u radionici koja je potpuno besplatna i otvorena za svu decu iz Pirota i da nauče o pevanju osnovama postavke glasa, o tehnici disanja kao i o prevazilaženju treme na javnom nastupu. Pretpostavljam da će u tim radionicama učestvovati i vaši đaci i oni koji žele jednostavno da upoznaju rad vaše škole. Tako je, to je bio cilj, odnosno ideja da se uključi što veći broj dece i da im se pruži mogućnost da razmišljaju u jednom novom smeru i da nešto nauče kreativno, prosto da im se da malo neka
inspiracija. Ukoliko se nekom dopadne, može možda i da upiše muzičku školu? Pa eto, trudimo se da širimo pozitivnu reklamu u muzičkoj školi koliko god možemo, tako da i na ovaj način svi su dobrodošli da učestvuju i da se jave kasnije i za prijemni ispit. Tribina je 21. augusta, je li tako? A 22. augusta. A 22. je tribina, da, koncerti su 20. i 21. 22. tribina. Koliko je, da kažemo, i to značajno da možda malo više čujemo, možda neki od nas, ja verujem da dosta Piroćana se i zna o Dragutinu Gostuškom, a verovatno da neki ne znaju, pogotovo i nove generacije, koliko su ovakve tribine upravo način da se to čuje? Pa eto, mislim da je jako važno da se kroz ovakav jedan projekat naglasi ta stavka, odnosno taj istorijski aspekt, i da se pomenu ljudi koji su bili važni u istoriji ovog kraja, koji su ili poreklom ili su rođeni ovde. Inače, Pirot ima dosta poznatih kompozitora i muzičara, kao što su Vojislav Vučković, Vojislav Ilić, dirigent, onda Borivoje Popović, inače otac moje mentorke klavira, kod koje sam završio osnovne akademske studije, a nažalost ona je preminula, pa sad po njoj se zove i muzička škola u Beogradu u Grockoj. Da kažemo, trenutna škola dr. Dragutin Gostuški, muzička škola, koliko đaka ima, koliko zaposlenih i koji su to odseci na kojima mogu da uče muziku? Trenutno, ne znam tačne informacije, ali preko 156 imamo đaka, znači 160 nisam siguran. Imamo 12 zaposlenih i zaposlenih kao predavača, dakle kao profesora klavira, profesora gitare, profesora violine i profesora harmonike. Pored toga, deca imaju i nastavu solfeđa i hora. Na solfeđu uče osnove notacije i uče kako da vokalno izvedu neku muzičku ritmičku zadatak. Ana nastavi hora, uče kako da zajedno sa svojim drugarima izvedu neku polifonu, više glasnu kompoziciju. Fino je to, eto kažete, više od 150 đaka, već su svima poznati, da kažemo, uvek tradicionalni koncerti učenika ove škole na kraju školske godine. Sada nas očekuje vrlo interesantan program tokom Pirotskog kulturnog leta. Govorimo o modernizaciji škola, o projektnim aktivnostima, o tim programima koji dozvoljavaju da se ili kažemo kao dan otvorenih vrata ili da se izađe u javnost, koliko je to značajno, da kažemo, i za samu školu i za učenike? Eto, ti koncerti i sve te aktivnosti, mi smo učestvovali na promocijama, imali smo i svoje novogodišnje, godišnje koncerte. Svaki od tih koncerta je u meni ostavio poseban utisak. Svaki taj koncert je nama posebno drag i jednu posebnu atmosferu postignemo među učenicima i među kolegama, tako da mislim da su ti koncerti ono što ostaje đacima u sećanju i da je to ono što daje i motivaciju da se oni pokažu kao na sceni, kao muzički izvođači, i smatram da su koncerti, a evo sad i prilika da učestvuju na jednoj ovakvoj vrsti radionica. Dakle, prvo će imati priliku da čuju Biljan Jovanović i Mariju Čuposku, pa onda će imati i priliku da učestvuju na njihovim radionicama. Mislim da je to isto jedna interesantna prilika za đake da nauče i da se angažuju oko muzičkog usavršavanja. Hvala najljepše vama na gostovanju, a ostaje nam da vas podsjetimo. Znači, 20. i 21. avgusta u galeriji Čedomir Krstić su koncerti, 22. avgusta također u 19 časova tribina posvećena doktoru Dragutinu Gostuškom. Govorit će Bojana Radovanović, Muzikološki institut Srpske akademije nauka i umetnosti. A za najmlađe, ono što ćemo posebno naglasiti jesu radionice u muzičkoj školi, koje će biti organizovane u sredu i četvrtak od 12 časova. Samo profesore, da pomenemo, ne mora da učestvuju samo đaci škole, mogu svi, znači učenici iz Pirota. Dobro došli su svi. Možda neko otkrije talenat ili da mu se dopadne nešto, pa da možda i bude đak i da se okuša i na tom polju.
smo prošle godine dobijali i prosleđivali vam podatke Uprave saobraćajne policije o izvesnim saobraćajnim nezgodama, odnosno njihovom broju. Također je najavljena i međunarodna akcija TISPOL i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije tokom te akcije koja je u stvari podrazumevala kontrolu brzine kretanja i sprovedena je minule nedelje, otkrili su 25.000 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja, od čega je oko 20.000 vozača sankcionisano na licu mesta, a 5.000 vozila u prekršaju snimljeno bez zaustavljanja, navodi se u saopštenju Odeljenja za medije i komunikaciju Ministarstva unutrašnjih poslova. Vlasnici, odnosno korisnici vozila koji su snimljeni u prekršaju, a da ih policija nije zaustavila, tokom narednih dana dobit će pozive da dostave kompletne podatke osoba kojima su dali vozilo na upravljanje, kao i izjavu te osobe kojom potvrđuje da je u vreme izvršenja upravljala vozilom. Tokom ove akcije policijski službenici su napisali 2.500 prekršajnih naloga zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa, 400 zbog nepropisne upotrebe telefona tokom vožnje, a radarske patrole isključile su iz saobraćaja 350 vozača pod dejstvom alkohola. Veliki broj vozača isključen je iz saobraćaja zbog vožnje u stanju potpune alkoholisanosti. Imali su više od 2 promila alkohola u organizmu. Pojačana kontrola u saobraćaju tokom leta, a pojačan oprez naravno u svakoj prilici kada ste na putu. A mi nastavljamo sa nešto drugačijim temama. U toku su radovi u svim pirotskim vrtićima. Prema rečima direktorke predškolske ustanove Čika Jova Zmaj Milke Colić, najveća investicija je u vrtiću Prvomajski cvet, u kome će se dobiti novih 400 metara kvadratnih prostora za mališane. U predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj i ova letnja pauza koristi se za značajne građevinske radove. Cilj je da se za pirotsku decu obezbede što bolji uslovi u svim vrtićima. Najobimniji posao je u Prvomajskom cvetu, gde se radi nadogradnja, posle koje će ovaj vrtić dobiti još 400 metara kvadratnih korisnog prostora. Pa možemo da kažemo slobodno da ćemo da dobijemo nov vrtić. U jednom vrtiću dobit ćemo još jedan vrtić. Faktički ovdje ćemo moći da primimo oko 500 deteta. To je kapacitet dva vrtića. Inače, s ovih 400 kvadrata dobit ćemo 4 radnih prostorija i igraonicu koju ćemo da koristimo vikendom, kako je već i u planu za naše roditelje i za decu. Radovi u Prvomajskom cvetu trebalo bi da budu završeni do kraja oktobra i neće uticati na novu nastavnu godinu koja počinje 1. septembra. Ovdje imamo drugi ulaz gde će deca da nam ulaze. Ukoliko bude bilo buke, a neće je biti jer sad su najveći radovi, sad je faza kad se ruši sve, mi ćemo decu stacionirati u školi Dušan Radović. Kada bude završeno uređenje vrtića Prvomajski cvet, neće više biti ni liste čekanja. Naravno, uz još jedan uslov. Trenutno imamo 72 deteta na listi čekanja. To nije mnogo, ali nije ni malo. Rešit će se ukoliko samo ukinu zabranu zapošljavanja. Znači, potrebni su novi vaspitači, prostora ćemo imati. Vrednost radova na uređenju vrtića Prvomajski cvet je 18,8 miliona dinara. Učešće grada Pirota je 5 miliona i 100 hiljada dinara. A preostala sredstva obezbedio je kabinet ministarke bez portfelja Slavice Đukić-Dejanović. Juče je završen outdoor festival Jerma. Petodnevne aktivnosti okupile su veliki broj učesnika svih generacija, brojni programi i predivan ambijent kanjona reke Jerma. Učesnici iz zemlje i inostranstva mogli su tokom petodnevnog festivala da nauče osnove planinarenja, penjanja, da se upoznaju sa florom i faunom ovog dela Srbije i da uživaju u jednom od najlepših kanjona. Tokom trajanja festivala organizovan je osim obilaska kanjona reke Jerme i obilazak okolnih planina, grebena, Vlaške planine i planine Ruj i brojne radionice planinarenja, sportskog penjanja, planinskog trčanja i kampovanja. Minulog vikenda organizovan je i avanturistički otvoreni dan u selu Vlaške, gde su između ostalog organizovane radionice penjanja na prirodnoj steni za decu i roditelje.
I tu su najčešće došle porodice sa djecom iz Beograda, iz Niša, Kragujevca, iz Pirota, iz Dimitrograda. Kao što sami vidite na snimci, mi smo sad organizovali avanturističku trku za decu sa nekim preprekama na stazi. Prepreke su im se zaista dopale jer je to bilo nešto nesvakidašnje, vozili su se čamcima, prolazili su kroz blato, ispod mreža. Mislim da je roditeljima bilo teže da stignu svoju decu, a djeca su stvarno konačno osjetila slobodu i uživala su stvarno na stazi. Osim upoznavanja sa outdoor sportovima i avanturama, aktivnosti u okviru otvorenog dana obuhvatile su i kreativne radionice. Najmlađi su mogli da otkriju osnovne veštine vajarstva i grnčarije. U saradnji sa Zavodom za zaštitu prirode Srbije i biološkim društvom dr. Sava Petrović iz Niša organizovane su biološke i ekološke radionice. Veliku pažnju dece privuklo je upoznavanje sa zmijama, gde su na prilagođen način dobili osnovna znanja oko zmija i razlikovanju otrovnih i neotrovnih. Turistički outdoor festival Jerma organizuje se sa ciljem promocije turističkih potencijala specijalnog rezervata prirode Jerma za ekološke i odgovorne vidove turizma. Kanjon reke Jerme je idealan za organizovanje turističkih i sportskih aktivnosti, aktivni odmor i boravak porodice u prirodi. Jerma je kao specijalni rezervat prirode nije još uvek dovoljno istražena, niti prezentovana ljudima, a mi to želimo da uradimo na jedan ekološki i prihvatljiv način, a to su outdoor i ekoaktivnosti, planinarenje, sportsko penjanje, biciklizam. To su neke aktivnosti koje ne zagađuju životnu sredinu, a ujedno i nekako teraju ljude da su aktivni i da eto sa porodicama da provode vreme u prirodi. Tako da smo mi Jermu izabrali, do sada nije bilo programa u Jermi. Mi smo počeli od 2017. godine sa uređivanjem planinarskih i biciklističkih staza. U saradnji sa Srbija šumama i sa penjačkim klubom iz Beograda uredili smo i smerove za sportsko penje, tako da je u stvari ovo jedan početak razvoj outdoor aktivnosti u ovom okrugu. Petodnevne avanturističke aktivnosti okupile su veliki broj učesnika, tako da organizatori planiraju naredni festival. Već sad imamo dosta aktivnosti. Učesnici koji se prijavljaju bi htjeli sve da probaju, ali to je nemoguće i za 5 dana. Imamo 4 različite planinarske ture koje obuhvataju opštine Dimitrovgrad, Pirot i Babušnicu, jer smo htjeli da obuhvatimo sve 3 opštine, da se nekako spoje u jednu turističku destinaciju. To su Greben planina, Vlaška, Asenovo kale i planina Ruj. I mislimo da stvarno ima još puno potencijala, ovo su samo neke osnovne staze koje smo mi pronašli, ali postoji puno varijacija na tu temu. Učesnici su već pitali kada da dođu sledeće godine, što znači da su sigurno zadovoljni. Ovi koji nisu uspjeli da se prijave za ovu godinu, prijavit će se sigurno za sledeću, tako da eto, ima zainteresovanih, tako da je na nama da eto, moramo to da organizujemo ponovo. Outdoor festival organizovala je avanturistička mreža uz podršku grada Pirota, turističkih organizacija Pirota, Dimitrovgrada i Babušnice i Ministarstva za zaštitu životne sredine. Verujem da su svi zadovoljni, vidjeli smo fantastične kadrove sa avanturističkog dana, a mi nastavljamo sa programima Pirotskog kulturnog leta. Snežana Spasić, vokal i vođa muzičke grupe Naisa, renomirani je izvođač tradicionalne muzike. 18 godina vodi kulturni klub Naisa, školu specijalizovanu za afirmaciju tradicionalne kulture. Radionice kreativnog pevanja organizuju i kao program Pirotskog kulturnog leta. Tradicionalno u okviru Pirotskog kulturnog leta organizuju se kreativne radionice pevanja. Radionice se organizuju 6 godina. Svake godine, osim novih polaznika, učestvuju i učesnici prethodnih radionica kako bi održali kontinuitet u radu. Mnogo smo zadovoljne, toliko učimo i toliko nam Sneška pruža znanje i toliko je nesebično u tome i stvarno toliko napredujemo i osjećamo da daleko bolje pevamo i kako da kažem, spremnije, stručnije je obrađeno pevanje i odgovara nam. Rezultate su odlični, ja ovu radionicu pohađam 6. godinu već, tako da velika razlika se uočava i toku ovih 6 godina, a u toku ove radionice naročito, pošto sam naučila i neke nove stvari, kako pravilno da izgovaram reči, kako pravilno treba da se sedi, bolje diše i tako. Ja sam učesnik ove radionice već, ovo mi je 2. godina za redom. Naučili smo jako dosta novih stvari, na primjer kako da dišemo dok pevamo ili kako da zapamtimo tekst pesme, da naučimo kvalitetnu pesmu i tako. Kreativne radionice pevanja vodi Snežana Spasić, izvođač tradicionalne muzike.
Nije lako napraviti intenzivnu radionicu. Ovo jeste intenzivna radionica koja traje 7 dana svakog leta. Šta znači intenzivna? Ne možemo da radimo predugo. Radionica traje za svaku od pojedinačnih grupa nekih 2-2 i po sata do 3 minimum. Ukupno je to nekih 6 sati rada za mene svakog dana. Meni to nije problem, veliko mi je zadovoljstvo. I kada pogledate 3 sata dnevno, pa ne znam, puta 7 dana, to je dosta to, ozbiljna kilometraža, da, kako kažete. Oni su posvećeni, morala sam tako da koncipiram radionicu da može nešto uz obnavljanje iz dana u dan da se postigne, da naučimo na nekakvom elementarnom pevačkom nivou, ali i učinim nekim tajnama mog zanata vezanih i za scenu i za verbalnu komunikaciju, evo i za komunikaciju sa medijima, neverbalnu komunikaciju, pokreti, šta je bitno u telu, ali oni su pomenuli, videla sam malo pre razgovor sa vama, pominju tehniku disanja koja je jako važna, nešto vezano za dikciju. To su stvari koje sa polaznicima koji redovno dolaze u moju školu, koja ne znam traje 6 ili 9 meseci, pa u kontinuitetu radim 3. ili 4. meseca škole. I zato kažem, evo da ponovim, izuzetno sam zadovoljna jer dosta toga može da se uradi. Snežana Spasić rođena je u Pirotu, živi u Nišu. Posle 10-godišnjeg iskustva člana i soliste Akademskog hora Univerziteta u Nišu započela je samostalno istraživanje i pevanje tradicionalnih pesama sa prostora Balkana. Pored interesovanja za duhovnu i svetovnu muziku, nastupala je i sa džez i pop sastavima. U toku višegodišnjeg istraživanja i pevanja stvorila je svoj autentični muzički izraz koji se razlikuje od tradicionalnog shvatanja narodne muzike. Pored brojnih solo nastupa u Srbiji, nastupala je i u inostranstvu, u Bugarskoj, Mađarskoj i Slovačkoj. Za nacionalni radio i TV program snima od 1997. godine. Zabeležili smo kreativne radionice, a za sve one koji vole likovnu umetnost, ovih dana u galeriji Čedomir Krstić mogu pogledati slike nastale u okviru likovne kolonije Ribarska banja. Likovna kolonija u Ribarskoj banji je tradicionalna manifestacija. Njena tradicija duga je 30 godina. Otvaranju izložbe u galeriji Čedomir Krstić prisustvovao je i profesor književnosti Milivoje Jovanović, osnivač likovne kolonije. Eto, nakupilo se 30 godina. I što kaže jedan srpski pesnik, davno umrli pesnik sa sela: davno sam prošao šibu bede, ujeli su me mnoge zmije i samo što mi kosa osede, drugo mi ništa bilo nije. E tako i ja za ovih 30 godina sam samo osedeo, iskupio jedno veliko iskustvo i obogatio se velikim prijateljstvima među slikarima. 30 godina, kad nešto 30 godina traje u Srbiji, to je dokaz da je dobro postavljeno, da ima dobre temelje i tako dalje. Likovna kolonija razvijala se postepeno. Svake godine okuplja umetnike čija dela obogaćuju vrednu kolekciju slika Galerije Ribarska banja. Okuplja slikare iz zemlje i inostranstva koji svoju inspiraciju pronalaze upravo u predelima koji krase ovu banju. Među njima su i umetnici iz Pirota. Antoni Milošević je davao jedan fini gospodski takt koloniji. On je posvećen radu. Kad mi imamo jednu veliku, jedan veliki atelje, jedan veliki prostor, jednu veliku salu gde rade slikari sa jednom terasom od možda 200 kvadratnih metara i tako da. Antonio je prilježan polako, tamo je, jednostavno drži tu radnu atmosferu, ako tako mogu da kažem. Dok se, ima ljudi koji dođu, pa eto, tako malo su ležerni, pa ja neka sutra ću, pa sutra pada kiša, pa ajde, neka preka sutra ću, pa onda kad ostane još jedan dana mora da se oduži kolonija, onda daj što pre da uradim. Ne, to ne ide. On je 3. dana već spreman da, šta će da ostavi Ribarskoj banji. Nema dileme da je to sigurno najbolja kolonija u našoj zemlji. Bio sam u prilici da učestvujem u radu i mnogih drugih još kolonija i ovo što kažem je zaista rečeno bez preterivanja, da je to likovna kolonija bez premca. Mogu da kažem da zaista gotovo da ni jedna likovna kolonija ne može da se poredi sa likovnom kolonijom Ribarska banja. Nikola Milosavljević, direktor marketing službe Ribarske banje, govorio je o nastanku i razvoju same banje, predelima koji su inspiracija umetnicima i pratećim kulturnim programima koji se u banji organizuju. Danas je to jedno veoma specijalizovano lečilište za
ove bolesti koje sam naveo pre toga, sa savremenim tehnikama dijagnostikovanja, lečenja i sa pratićim sadržajem, turističkim pratićim sadržajem, a to su spoljni bazeni sa termalnim vodama, unutrašnji bazeni, terapijski bazeni, wellness spa centar i od ove godine možemo da se pohvalimo da je to jedan mini akvapark specijalno, znači napravljen sa termalnim vodama, koji može znači, da ugosti preko 1000 ljudi i koji je nešto najnovije u Ribarskoj banji. Naravno, tu su i druge kulturne manifestacije, tu su druge kao što je likovna kolonija, znači koju i danas ovdje imamo slike, to jest večeras koje smo doneli iz Ribarske banje, da ulepšamo ovaj ovdje događaj. Na ovoj izložbi nalaze se dela 26 autora. Reč je o 39 slika u tehnici ulja na platnu. Navešću samo još neke od programa Pirotskog kulturnog leta koji nas očekuju do kraja avgusta. Na Gradskom trgu večera su 20 časova program Pirotski trubači i tradicija u organizaciji udruženja opere Romalen. Čuli smo malo čas našeg gosta, profesora Jovana Aškovića, program muzičke škole dr. Dragutin Gostuški od 20. do 22. u galeriji Čedomir Krstić, koncerti i tribina od 19 časova i 21. i 22. od 12 časova u muzičkoj školi radionice za najmlađe. Od 26. do 30. avgusta Udruženje likovnih i primijenjenih umetnika Nova art scena u galeriji Čedomir Krstić organizuje program Moj grad, radionica arhitekture, a Narodna biblioteka Pirot u Atriumu 27. avgusta organizuje predavanje Intimni poetički svet Slobodana Đunića. Pirotski trubači nastupit će na Gradskom trgu 27. avgusta, a Niški Big Band 29. avgusta. Akcija dobrovoljnog davanja krvi, kako smo i najavili prošlog utorka, znači i sutra će biti organizovana. Organizuje Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi Niš. Organizuje se u prostorijama Crvenog krsta u Jevrajskoj ulici od 9 do 16 časova. U vezi sa tim i sledi sledeći prilog vezanje za humanost širom sveta. 19. avgusta obeležava se Međunarodni dan humanosti. U Nišu najpoznatija humanitarka Marina Adamović ovaj dan obeležila je na svoj način prikupljajući priloge za lečenje teško obolele dece i ljudi. Na Međunarodni dan humanosti niška humanitarka Marina Adamović na isto mesto na kom je svakog drugog dana. U Obrenovićevoj ulici prikuplja priloge za teško obolelu decu iz Niša i okoline. Želja joj je da okupi građane da zajedno pomognu. Prih je negde skupino do sada od 2012. do 17-18 ili više miliona dinara. Bitna je humanost, bitna je pomoć i neko mislim da bude zdrav, da bude, to je najbitnija stvar. Da li to možemo ako se ujedinimo? Da. To je, mislim, pitanje. To je najbitnija crkva jedinstva. Je samo zajedno možemo sve. Koliko vidim, baš tako postižu puno. Marina kaže da je posljednjih godina sve više humanih ljudi. Najde su se svi upoznali, većina njih, čak i ljudi iz drugih grada dolaze iz Srbije i čak i iz inostranstva. I kažu da su gledali i da znaju šta radim i kako radim, pratim i društvenim mrežama. I onda kaže da daju mi prilično velika sredstva i sve bolje i bolje. Pomoći ljudima u nevolji. Kad god mogu, pomaži. A pogotovo deci i starijim. Zavisi kad kako, kad imam novac pomažem, kad nema. Ja sam penzioner, slaba penzija, ali vrlo rado i treba pomagati. Koliko mogu, kad mogu, ja pomognem starijem i tako. Međunarodni dan humanosti obeležava se 19. avgusta kada je 2003. godine izveden bombaški napad na sedište Ujedinjenih nacija u Bagdadu, pri čemu su poginula 22 humanitarna radnika. Cilj je da se skrene pažnja na humanitarne radnike koji rizikuju svoj život da bi pomogli ljudima u nevolji. I pre nego što pređemo na sport, još jedna vest. Bord direktora Udruženja Diva Turizma jednoglasno je doneo odluku da je Piroćanka Sanja Janković Diva Turizma Srbije za 2019. godinu. Sanja će predstavljati Srbiju na svetskom finalu Miss Tourism International od 22. oktobra do 9. novembra ove godine na takmičenju u Kuala Lumpuru.
I sada slede vesti iz sporta. U četvrtom kolu prve lige Srbije Pirotski Radnički je na svom terenu igrao nerešeno 1:1 sa ekipom Zlatibora iz Čajetine. Golove su postigli Pobulić za Radnički i Todorović iz slobodnog udarca za goste. Radnički Zlatibor 1:1. Pirotski Beli su nadigrali goste iz Čajetine, imali vođstvo, nekoliko stopostotnih prilika da udvostruče prednost i na kraju su surovo kažnjeni za promaše. Već u trećem minutu sjajan solo prodor Pobulića, asistencija za Radivojevića, ali Čupić brani. U 22. minutu jedini sporni moment na utakmici, prava bomba Spasića, lopta se od prečke odbila u zemlju, čini nam se prešla goliniju, ali sudija Srećković nije pokazao na centar. 4 minute kasnije, Spasić asistira Pobuliću, volej u padu, Čupić ponovo siguran. I konačno u 29. minutu Radnički dolazi u vođstvo. Odlična akcija Vlajkovića i Tolića, lopta na kraju stigla do Pobulića, a on topovskim udarcem savladao golmana Zlatibora. Gosti su prvi put pripretili preko divca u 35. minutu. Pogodio je spoljni deo mreže. Do odmora beležimo još jedan pokušaj Pobulića. Tek što je počelo drugo poluvreme, najbolja šansa za goste na ovoj utakmici. Đokić šutira glavom, ali je Šuljagić bravuroznom intervencijom sačuvao svoju mrežu. U nastavku je šansu ponovo dobio Kamerunac Edoa Gaj Serži i pokazao da će biti pravo pojačanje za Bele. Prvo se odlično snašao u 59. minutu, ali je Čupić još bolje intervenisao. 2 minuta kasnije, opet Serži i Čupić u glavnim ulogama i opet je golman Zlatibora izašao kao pobednik. U 63. minutu verovatno i trenutak odluke. Ilić u svom 16-tercu igrao rukom, sudija pokazao na belu tačku, Spasić je mogao da udvostruči prednost Radničkog, ali je Čupić odbranio njegov udarac i zaslužio epitet igrača utakmice. Imao je još jednu sjajnu intervenciju i to u 81. minutu posle udarca Spasića. I kako to obično biva u fudbalu, kazna za promašaj je stigla u 87. minutu. Dojkić je napravio prekršaj na 20 metara od svog gola, Todorović majstorski izveo slobodan udarac i postavio konačan rezultat, Radnički Zlatibor 1:1. Jedna tvrdo teška, prava prvenstvena utakmica, to je sport, ne mora uvek da pobedi bolje. Ja bih, da kažem, ako nešto znači, kolegi čestitao na osvojenom bodu, moglo se više sa njihove strane, a možda i manje, ali to je sport. Sve ovakve utakmice koje nas očekuju, bit će ih puno i ove jeseni na proleće, bit će istog tipa, tvrde, teške, detalj odluči, to je prva liga. Imali smo pod kontrolom, imali smo i rezultat, imali smo i taj kazneni udarac, imali smo još neke situacije u prvom i drugom poluvremenu da možda ranije uvedemo, ne možda, nego da uvedemo u miran tok i da napravimo neko sigurnije vodstvo. Nismo uspeli, mada moramo reći da je i Zlatibor imao početkom drugog poluvremena sjajnu šansu koju je Šuljagić nevjerovatno odbranio, ostavio nas i dalje u prednosti. Mislim da je ključni moment bio Spasićev promašeni penal, da je tu bilo 2:0, to je već bila četvrtina drugog poluvremena. Siguran sam da bi utakmicu priveli kraju ovako. Zlatibor nosi bod, mi kako se razvijalo smo nekako kao izgubili dva, ali kao što je kolega rekao, bit će puno ovakvih situacija, bit će puno utakmica koje su tu negde na jednu loptu, na jedan detalj bukvalno, i ovaj detalj je, odnosno i kvalitet ovog momka koji je dao sjajan gol, nema priče, to nije detalj, to je stvarno kvalitet, Zlatibor je odmah bod odavde. Pirotski Radnički je posle četvrtog kola na 10. mestu sa 5 osvojenih bodova. Narednog vikenda Beli gostuju u Beogradu, gde se sastaju sa ekipom Žarkova. Nastavljamo vestima iz sporta. U prvom kolu zone Istok u komšijskom derbiju Lužnica je u Babušnici pobedila Pirotsko jedinstvo sa 3:2. Golove za domaći tim postigli su Mladenović, Vacić i Perović, a za Novomalce Jovanović i Petković. Minulog vikenda odigrani su susreti četvrtfinala Kupa grada u fudbalu. Postignuti su sledeći rezultati. Gnjilan Sloboda 2:0, Dragoš pobeda 1:1 penalima 5:4, Spartak Senjak 1:3 i Vladimir Durković Zvezda Blato 1:1 penalima 4:3. Parovi polufinala bit će izvučeni večeras u prostorijama Fudbalskog saveza grada Pirota. Polufinale je na programu narednog vikenda, a finale 28. avgusta.
Košarkaški klub Pirot danas počinje pripremu za novu takmičarsku sezonu. Trener Marko Spasić prozivku igrača počeo je večeras u 19 sati u hali Kej. Već sada se zna da je naš klub jači za trojicu bivših igrača. U redove košarkaškog kluba Pirot vratili su se Nikola Đonlić, Dušan Filipović i Borko Đorđević. A naša ekipa je u hali Kej. Detaljni izveštaj za sutra za naše informativne emisije pripremit će kolega Borivoje Petrović. Mi vam se zahvaljujemo na pažnji i želimo prijatno večer.